Otac i brat Milke Kokot ubijeni su na kućnom pragu u Sarajevu i od tada im se gubi svaki trag. Borba da pronađe posmrtne ostatke svojih najmilijih traje oko 3 decenije. Ja imam sve riješeno, znači ko je ubio moga oca, ko je ubio moga brata. 29 godina čekam da vidim gdje su i šta su. I riješeno je tako da je taj čovjek ubijen i da ga više nema i tu se završava kraj. Ko je odgovoran? Znači taj čovjek pobio moje, ubio ih, zaklo na licu mjesta, jer on ništa nikome nisu bili, krivi samo što su Srbi bili tu stanovali i ubijeni. A možete samo što je rađeno u kazanatnoj i oni ostali. Milkinu sudbinu dijeli preko 1600 porodica u Republici Srpskoj, od kojih je 397 sa područja Sarajevsko-Romanijske regije. Preko 100 apelacija u kojima je opisano kako su članovi porodica ubijani i nestali stoji u ladicama tužilaštva BiH. Po ko zna koji put, porodice pitaju zašto nadležni ne rade svoj posao. Tužilaštvo Bosni i Hercegovine, znači sve zahtjeve koje smo dobijali i koje dobijamo u ovom periodu, prosljeđuje sudu i radi ekshumacije. Informacija koje imaju najmanju vjerovatnoću da će se pronaći i najmanje jedno tijelo, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine će zahtijevati od suda naredbu i dobijat ćemo naredbe i te ekshumacije će se izvršiti. Ne može se desiti kad dobijemo zahtjev od instituta ili od bilo koje relevantne institucije u Bosni i Hercegovini. Iz Instituta za nestale osobe BiH pravdaju se da je proces traženja nestalih usporila pandemija virusa korona. Proces, kažu, otežava i nedostatak relevantnih informacija te smrt najbližih srodnika i svjedoka. Kada je riječ o traženju nestalih sarajevskih Srba, dodatni problem predstavlja i izgradnja objekata na potencijalnim mjestima stradanja. Toliko je proces, ja ovdje ja... Kad je u pitanju stup, aktivan predmet je takozvani transporter. Ima još brojnih kazamata, naročito kad je u pitanju dole centralni zatvor, odvođenja ljudi, imaju tu svjedoci. Dok relevantne institucije na nivou Bosne i Hercegovine naprave neki konsenzus i akteri iz tog vremena koji su radili i vršili odgovorne funkcije, teško ćemo ovaj proces pomjeriti s mrtve tačke. Porodice zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila istočno Sarajevo poručuju da neće biti zadovoljne sve dok se ne pronađu svi posmrtni ostaci.